Uvaženi gledaoci, pratite novosti Srpske televizije. Da pogledamo vijesti dana. Srpska pravoslavna crkva i vjernici slave svetog Vasilija Ostroškog, čije se mošti kao velika svetinja čuvaju u manastiru Ostrogu, koji je mjesto hodočašća za vjernike svih religija. Jedna od glavnih tema na konferenciji srpskih nacionalnih organizacija koja će biti održana u Novom Sadu biće položaj srpskog naroda u Crnoj Gori, saopštio je u izjavi za RTS predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore, dr. Momčilo Vuksanović. Premijer Španije Mariano Rajoy ne želi ni da sretne predstavnike države Kosovo na predstojećem samitu Evropska unija-Zapadni Balkan 17. maja u Sofiji. Angela Merkel oštro napala Donalda Trumpa i optužila ga da je izlaskom iz nuklearnog sporazuma sa Iranom narušio povjerenje u međunarodnu saradnju. Vrijeme u Crnoj Gori promjenjivo i nestabilno, uz mjestimično povremenu kišu ili pljusak sa grmljavinom. Srpska pravoslavna crkva danas slavi praznik svetog Vasilija Ostroškog, čije se mošti kao velika svetinja čuvaju u manastiru Ostrog, koji je mjesto hodočašća za vjernike svih religija. U manastiru Ostrog poslije liturgije svake godine se održava veliki narodni sabor. Slavi se i kao krsna slava. Ostrošku isposnicu sa čudotvornim moštima u kojoj je za života boravio sveti Vasilije posjećuju i hrišćani i muslimani podjednako vjerujući u njihovu moć iscjeljenja. Sveti Vasilije Ostroški rođen je u selu Mrkonjići u Popovom polju u Hercegovini, odakle je otišao u Trebinski manastir uz penja Presvete Bogorodice, gdje se zamonašio i započeo život podvižnika. Kao episkop Zahumsko-Hercegovački i Skenderijski živio je u manastiru Tvrdošu, služeći pravoslavnoj vjeri i čuvajući svoje vjernike od turskih svireposti. Kada su Turci razorili Tvrdoš, Vasilije se preselio u manastir Ostrog, gdje je nastavio podvižni život i gdje se upokojio 1671. Manastir je dobio ime po brdu koje se uzdiže iznad njega i podijeljen je na gornji i donji Ostrog, gdje vjernici dolaze na poklonjenje svetitelju. Manastir Ostrog, čije su svetinje vjekovima zidali vjerni priložnici, pored specifične arhitekture ima i posebnu duhovnu snagu. Predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore dr. Momčilo Vuksanović najavio je u izjavi za radio televiziju Srbije da će se u Matici Srpskoj u Novom Sadu održati peta redovna konferencija srpskih nacionalnih organizacija na kojoj će jedna od glavnih tema biti položaj srpskog naroda u Crnoj Gori. Vuksanović je u izjavi za radioteleviziju Srbije naglasio da je položaj Srba u Crnoj Gori izuzetno složen i da je mnogo nepovoljniji nego što je bio nakon izdvajanja Crne Gore iz zajedničke države sa Srbijom, pa čak i nakon donošenja po Srbe diskriminatorskog ustava samostalne Crne Gore. Sve ono što je srpski narod mogao koristiti nakon izdvajanja Crne Gore iz zajedničke države sa Srbijom i nakon donošenja novog ustava u ovom vremenu mu je uskraćeno. Srpski narod nema definisan status u Crnoj Gori, u kojoj nema većinskog naroda, ali mu je zbog državnog projekta asimilacije srpskog naroda u nacionalne Crnogorce onemogućeno korišćenje i svega onoga što po Ustavu pripada manjinskim narodima, kazao je Vuksanović. Očigledno je da manjinski narodi sa zastupljenošću od 1 ili manje od 1% u ukupnom stanovništvu Crne Gore imaju daleko veći i društveni i politički uticaj od srpskog naroda, koji je po posljednjem popisu zastupljen sa 30%, kaže Vuksanović. On je istakao da nema ni jedne institucije u Crnoj Gori, matičnoj državi Republici Srbiji, ili pak u Evropskoj uniji, u kojima je problem srpskog naroda u Crnoj Gori prisutan i koja bi prihvatila razmatranje odnosa aktuelne vlasti prema srpskom narodu u Crnoj Gori. Sve ono što je srpski narod stvorio u proteklom vremenu, a posebno ono što se odnosi na očuvanje i opstanak srpskih medija, srpske televizije, srpskog radija, časopisa Srpske novine i portala Srpske novine CG i posebno književne zadruge Srpskog nacionalnog savjeta, koja je do sada bila jedna od najproduktivnijih izdavačkih kuća na prostoru Crne Gore, dovedeno je u pitanje, ističe Vuksanović. Opstanak srpskog naroda na prostoru Crne Gore, naglasio je Vuksanović, ozbiljno je uslovljen promjenom identiteta, što je, smatra predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta, uslov svih uslova normalnog života i rada u Crnoj Gori.
Vuksanović je također najavio da će na konferenciji nacionalnih organizacija iz regiona, koja će se održati u Matici Srpskoj u Novom Sadu iduće nedelje, biti riječi i o drugim važnim pitanjima vezanim za položaj Srba u regionu, kao i deklaraciji o očuvanju srpskog naroda, koja je sastavljena od strane predstavnika dvije srpske države, od kojih ni jedna nije Crna Gora. Crkvena opština Podgorica izrazila je zabrinutost zbog činjenice da Podgorica kao glavni grad Crne Gore još nije dobila mogućnost da gradi crkvu Svetog Vasilija Ostroškog na Koniku. Oni podsjećaju da inicijativa za gradnju hrama u Podgorici traje skoro dvije decenije. Pored činjenice da je Mitropolija Crnogorsko-Primorska i Crkvena opština Podgorička ispoštovala svu zakonsku proceduru koja se odnosi na planiranje prostora i ostale zakonom predviđene obaveze za izgradnju hrama, od nadležnih još uvijek nismo dobili konkretan odgovor. Da je ova inicijativa o izgradnji hrama nasušna duhovna potreba vjernika koji žive na Koniku i okolnim naseljima, potvrdila je i peticija potpisana od gotovo 7000 građana za nedjelju dana. Naročito smo ponosni što su tu inicijativu potpisala i naša braća i komšije rimokatolici, muslimani i Romi, i što ovu peticiju čini najbrojnijom u istoriji Podgorice kada je u pitanju prostorno planiranje i izgradnja grada, navodi se u saopštenju. Podsjećaju i one koji neprestano ponavljaju da im je građanin na prvom mjestu, da tu svoju brigu potvrde tako što će donijeti odluku da se ono što je zakonom predviđeno sprovede do kraja i da hram Svetog Vasilija počne da se gradi na radost i blagoslov svih građana Podgorice, ma kako se nacionalno, vjerski ili politički izjašnjavali, a koje Sveti Vasilije vjekovima sabira. Iz crkvene opštine Podgorica dodaju da ne vide nijedan razlog za odlaganje početka gradnje hrama Svetog Vasilija Ostroškog na Koniku. Grupa od 5 opozicionih poslanika inicirala je ocjenu ustavnosti odredbe kojom se može produžiti mandat sudije Ustavnog suda još za godinu, ukoliko nije izabran njegov nasljednik. Tu obavezu iz zakona u Ustavnom sudu preuzela je Skupština, pa vladajuća većina u parlamentu može da odluči o produženju mandata. U obrazloženju se navodi da je to suprotno Ustavu koji propisuje da je mandat sudija Ustavnog suda 12 godina, ali da bi takva protivustavna praksa mogla biti primijenjena i u drugim slučajevima. U pitanju su objašnjava se mandati predsjednika države, Skupštine, Vrhovnog suda, Vrhovnog državnog tužioca i šefova tužilaštva, kao i članova sudskog savjeta čiju dužinu propisuje Ustav. Inicijativu koja se tiče zakona u Ustavnom sudu potpisali su poslanici Aleksandar Damjanović, Anka Vukićević, Dritan Abazović, Nedjeljko Rudović i Janko Vučinić. Inicijativa je juče dostavljena Ustavnom sudu. Damjanović očekuje, kako je rekao za vijesti, da zbog značaja predloga i zaštite integriteta Ustavnog suda, odnosno ostalih institucija, sud hitno i u najkraćem roku odluči o predlogu i pokaže da zaštitu Ustava počinje upravo od sebe. Ujedinjene nacije su zabrinute zbog nasilja i zastrašivanja novinara u Crnoj Gori, kao i zbog posljednjeg slučaja napada na novinarku vijesti Oliveru Lakić. Crna Gora se zbog napada nalazi među 5 zemalja svijeta koje su obuhvaćene u najnovijem saopštenju Ujedinjenih nacija. Napad na Lakić je uslijedio nakon bombe postavljene pod auto ispred kuće novinara Sejada Sadikovića. Zabrinuti smo jer izvještaji ukazuju da su novinari, naročito oni koji se doživljaju kao kritičari vlasti, izloženi prijetnjama, fizičkom nasilju, tužbama za klevetu. Prema izvještajima nevladinih organizacija od 2013. godine u Crnoj Gori bilo je od 20 do 25 napada na novinare i samo par slučajeva istraženo, navodi se u saopštenju Šamdasani, prenose vijesti. Ujedinjene nacije pozivaju Crnu Goru da ispunjava svoje obaveze u oblasti ljudskih prava kako bi u potpunosti zaštitila pravo na slobodu mišljenja i izražavanja, uključujući zaštitu novinara i medija. Zemlje kvinte. Velika Britanija, Francuska, Italija, Njemačka i Amerika nastoje da se pitanje Kosova riješi najkasnije do kraja godine, na štetu Srbije, a razmatraju i opciju izmjene formata dijaloga Beograda i Prištine tokom kojeg bi svoj pakleni plan sproveli u djelo. Jedan od modela o kojem se razmišlja je da se u pregovore uključi više posrednika i da se pod firmom opšte prihvaćenog dogovora i na brzinu progura ono što je za Srbiju neprihvatljivo, stolica u Ujedinjenim nacijama za lažnu državu u zamjenu za zajednicu srpskih opština. O aktivnostima diplomata 5 zapadnih zemalja koje su se navodno srele i u Vašingtonu, predsjednik Aleksandar Vučić je poslije razgovora s predsjednikom odbora Bundestaga za evropske poslove Ginterom Kriegbaumom rekao:
imamo određena saznanja, nešto se jeste dešavalo, a šta saznaćemo. Činjenica je da sve te zemlje Kosovo smatraju nezavisnim i da o statusnom pitanju Kosova i Metohije misle kao Albanci. To govori ukoliko smo teškoj poziciji. On je apelovao na strane partnere da uzmu u obzir i naše interese za koje mi imamo puno pravo, čak i malo više od njih koji su prihvatili nezavisnost Kosova i Metohije. Istovremeno gost iz Bundestaga izjavio je da mu nije poznato da li je bilo sastanka diplomata zapadnih zemalja i da ne vjeruje da su usaglasili rješenje za Kosovo. Prije nekoliko dana imenovan je novi glavni tužilac za zločine počinjene na Kosovu i Metohiji tokom 1999. godine. Ipak, za formalni početak rada i dalje se čekaju prve optužnice. Do njihovog podizanja moglo bi da prođe makar godinu dana. Da li bi novo odlaganje moglo da utiče na to čija će se imena konačno naći na optužnicama? Ima dovoljno dokaza za podizanje optužnica protiv najvišeg rukovodstva OVK. Da je sud formiran, mislim da bismo bili u stanju da istog trenutka podignemo tužbe. 4 godine kasnije sud postoji, ima sjedište, kompletno osoblje, ali nema ni optužnica ni opipljivog napretka. Onaj od koga se očekuje novo imenovani tužilac Jack Smith proces bi mogao da unazadi. Prema pisanju medija tražio je godinu dana da se upozna sa procedurom i predmetima. Nema nikakve dileme da, s obzirom da je novi tužilac tražio godinu dana, da će on dobiti taj period. Što znači da nećemo imati prve optužnice pre isteka tog roka, odnosno pre no što on bude spreman. Još uvek ne znamo ko će biti u njegovom timu, da li će prethodni tim koji je sarađivao sa Švendimanom nastaviti da radi s njim, i to bi bilo dobro jer su oni već upoznati sa celom problematikom. Advokat iz Prištine Arijanit Koči smatra da je u ovo vrijeme teško da se počne sa nečim, iako je posao tužilaštva da iznenadi optužene. U ovo vrijeme mislim da je teško da se počne sa nečim, znači pred leto, iako je posao tužilaštva da iznenadi optužene. Tako da može se očekivati neka akcija, ali ja ne vjerujem da će to biti pre septembra. Drecu smatra da je nemoguće da Tači izbjegne da se nađe na optužnici. Imajući u vidu sljedeće činjenice, da Dick Marty identifikuje zločinačku organizaciju Drenička grupa koju predvodi Hašim Tači, da se sudi da će se podići optužnice na osnovu komandne odgovornosti, onda je gotovo nemoguće da Tači izbegne da se nađe na optužnici, sem ako ne bude toliko snažnog političkog pritiska neke države da to izdejstuje. Spremnost bivšeg tužioca Švendimena je bila evidentna, on nije hteo da pravi ustupke i možda je i zato otišao. Otuda su oči Beograda uprte u Smitha, Amerikanca sa iskustvom u istragama za ratne zločine i genocid tokom rada u Haškom međunarodnom krivičnom sudu. Premijer Kosova Ramuš Haradinaj je na sjednici vlade Kosova izjavio da se Kosovo sada nalazi u najkritičnijem periodu saradnje sa Evropskom unijom. Mi smo sada u najkritičnijem periodu saradnje sa Evropskom unijom. Zadatke koje imamo kao resori ne treba da zapostavljamo. Prihvatite ih ozbiljno. Interesujte se koji su zadaci koji daju dobre signale, kazao je Haradinaj na sjednici vlade na kojoj je usvojena strategija odnosa s javnošću u podršci procesu evropske integracije za period od 2018. do 2020. godine. On je od ministara zatražio da se maksimalno angažuju u borbi protiv korupcije i kriminala i o svim drugim temama. Kosovo treba da ima postojane argumente kako za liberalizaciju viza, tako i za status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Bolno je da se toliki posao ne kruniše velikim uspjehom, kazao je Haradinaj. Ministarka evropskih integracija Durata Hodža je rekla da Kosovo stremi da do 2020. dobije status kandidata za učlanjenje u Evropsku uniju i informisala je vladu i o ostvarivanju prioriteta Evropske agende Kosova. Premijer Španije Mariano Rajoy definitivno neće prisustvovati samitu Evropske unije Zapadni Balkan u Sofiji 17. i 18. maja, a to pišu Novosti, pozivajući se na dobro obavještene izvore u Evropskom savjetu. Predsjednik španske vlade će u glavnom gradu Bugarske biti na neformalnom okupljanju šefova savjeta dan ranije, ali neće ostati na centralnom skupu. Razlog za Rajoyev izostanak je Kosovo. Španski premijer naime kategorički odbija da sjedi za istim stolom sa Hašimom Tačijem ili bilo kojim drugim predstavnikom samoproglašene države Kosovo, da se fotografiše ili razgovara sa njima, pišu Novosti.
List posjeća da Bugarska kao domaćin summit organizuje po takozvanom gimnik formatu koji podrazumijeva prisustvo svih učesnika bez naziva i obilježja zemalje ili regiona. Njemačka kancelarka Angela Merkel oštro je napala američkog predsjednika Donalda Trumpa i optužila ga da je svojim jednostranim izlaskom iz nuklearnog sporazuma sa Iranom narušio povjerenje u međunarodnu saradnju i poredak. Ako ne sarađujemo na međunarodnoj osnovi, svako radi što mu padne na pamet, a to je loša vijest za svijet, kazala je Merkel. Dodala je da treba analizirati koliko se od sporazuma može spasiti sada kada su Sjedinjene Američke Države istupile. Nadamo se da će nam to uspjeti, ali je tu mnogo stvari u igri, kazala je kancelarka na godišnjem okupljanju katolika sa njemačkog govornog područja. Prema njenim riječima, sporazum sa Iranom nije idealan i politika Teherana u mnogim segmentima da je razlog za zabrinutost. Uprkos tome, smatram da je neispravno jednostrano napustiti sporazum o kojem se dugo pregovaralo, koji je potvrdio Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija i koji je na kraju jednoglasno prihvaćen. To narušava povjerenje u međunarodni poredak, kazala je Merkel. Mislim da je multilateralizam u velikoj krizi, ocijenila je ona, istakla da će ipak i dalje raditi na transatlantskim odnosima. Vlada Irana upozorila je da će preduzeti sve recipročne mjere koje smatra neophodnim ukoliko ne bude dobila kompenzaciju za povlačenje Sjedinjenih Američkih Država iz nuklearnog sporazuma, onako kako je u tom ugovoru i navedeno. U opširnom saopštenju iranske vlade sve strane potpisnice nuklearnog sporazuma, posebno Britanija, Francuska i Njemačka, pozivaju se da se pridržavaju sporazuma, ispune svoje obaveze, kao i da sa obećanja krenu u praktičnu akciju bez ikakvih preduslova, prenosi Associated Press. Vlada u Teheranu je također navela da je predsjedniku Organizacije za atomsku energiju Irana naložila da preduzme sve neophodne korake u pripremi Irana za obogaćivanje uranijuma na industrijskom nivou bez ikakvih ograničenja. U istom saopštenju također oštro kritikovan predsjednik Sjedinjenih Država Donald Trump, a njegova administracija je nazvana ekstremističkom, dok je američko povlačenje iz nuklearnog sporazuma nazvano nezakonitim. Rusko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da ne može da razumije američke pozive da se poveća pritisak na Sjevernu Koreju kada je Pjongjang izrazio želju za dijalogom. Mi smo zbunjeni pozivima Sjedinjenih Američkih Država i njihovih saveznika da se nastavi pritisak na Sjevernu Koreju, iako Pjongjang pokazuje spremnost za konstruktivan dijalog u cilju rješenja krize, navodi se u saopštenju. Ta politika je veoma kontraproduktivna i može da potkopa do sada postignuti napredak, navodi se u saopštenju, prenio je Sputnik. Američki predsjednik Donald Trump saopštio je ranije da će se sastati sa liderom Sjeverne Koreje Kim Jong-unom 12. juna u Singapuru. Kim Jong-un rekao je u aprilu da je njegova zemlja spremna da obustavi nuklearne probe i lansiranja interkontinentalnih balističkih raketa, kao i da zatvori centar za nuklearna testiranja. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra promjenjivo i nestabilno, uz mjestimično povremenu kišu ili pljusak praćen grmljavinom. Vjetar uglavnom slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 7 do 18, najviša dnevna do 25 stepeni. U Podgorici će biti promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, uz slabu kišu ili pljusak i grmljavinu povremeno. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 17, najviša dnevna do 25 stepeni. Uvaženi gledaoci, bile su to novosti Srpske televizije. Opširne informacije možete naći i na našem portalu srpske novine cg.com. Prijatno!